Zahvaljujem predsjedavajući. Evo ja koristim priliku da pozdravim predstavnike glavne službe za reviziju, naravno predstavnike vlade koji su ovdje, kolege poslanike. Mirjana Rašanin dosta toga rekla vezana za ovaj izveštaj i nedostatke koji su trenutno prisutni i bili prisutni u ovom periodu kada je rađena revizija poslovanja u šumama srpske, ali ono što je evidentno je da taj problem je višegodišnji. Neke podatke koje sam pokušao prikupiti je da je u posljednjih 10 godina u šumama srpske da su akumulirani gubici negdje oko 80 miliona, što je zaista više nego alarmantno za sve nas i postavlja se pitanje ko je rukovodio u tim preduzećima. A reću samo podatak da prema onom što sam dobio iz Poreske uprave, šume Republike Srpske na nivou čitave države duguju negdje oko 20 miliona konvertibilnih maraka za poreze i doprinose. I sad se postavlja jedno sasvim logično pitanje, kako je moguće da jedno javno preduzeće akumulira tolike gubitke prema državi, a da s druge strane smo izmijenili krivični zakon gdje smo rekli da i oni privredni subjekti koji ne plaćaju poreze i doprinose nakon 60 dana ulaze u krivičnu odgovornost. Kako su ovi direktori uspjeli da nagomilaju toliko dugova da ne plate poreze i doprinose trenutno prema evidenciji iz Poreske uprave, kao što sam rekao, ukupan dug je negdje oko 20 miliona. Ima li tu odgovornosti tih direktora krivične, ima li odgovornosti članova nadzornih odbora, ima li odgovornosti ministara u tom periodu koji su postavljali te ljude, je li to neki lanac bio i kako je moguće danas u ovom vremenu kada privredni subjekti i male prodavnice ne plate po 2-3 mjeseca poreze i doprinose na plate, Poreska uprava ih blokira. Ko je omogućio ovim ljudima, ako nije bila u pitanju sistemska korupcija i ako nisu imali podršku od ljudi iz vrha Republike Srpske? Kao što sam rekao, oko 20 miliona je dug za poreze i doprinose i ja ću sada pročitati koji su to iznosi i koja to šumska gazdinstva duguju. Tako da su svi ovi direktori po ovom novom zakonu bili u prekršaju i na kraju krajeva krivično su odgovorni. Šumsko gazdinstvo Ribnik 961.000, šumsko gazdinstvo Doboj 880.000, šumsko gazdinstvo Vrbanja Kotor Varoš duguje za plate radnicima i doprinose 867.000, šumsko gazdinstvo Romanija 827.000, šumsko gazdinstvo Borja Teslić 770.000, Zelen Gora Kalinovnik 702.000, Visočni Ham Pjesak duguje 681.000, više od pola miliona konvertibilnih maraka na plate duguje i Gradiška 596.000, šumsko gazdinstvo Banja Luka duguje negdje oko 579.000, Čemjernica Knježevo 553.000, Drina Srebrenica 523.000, Gorica Šipovo 514.000. Kada je riječ o obavezama za poreze i doprinose, najviše duguje Visočni Ham Pjesak, čak 786.000, Gradiška 544, pa da ne nabrajam dalje, Drinić 504. Sve ovo ukazuje da je ovo bila sistemska korupcija, jer ovi ljudi nisu mogli puštati plate, a da ne plaćaju doprinose državi, što ukazuje znači da su ovdje bili u sprezi sa ljudima iz Poreske uprave. Zašto ih nisu blokirali, zašto su dozvolili da sve ove obaveze prolongiraju i da se akumuliraju do ovog iznosa. Sada ću se malo osvrnuti na ovaj konkretan izveštaj kada je u pitanju kontrole koje je imala glavna služba za reviziju i kada pogledate sve ovo što je se dešavalo u navedenom periodu u šumama srpske, ama baš ništa nije valjalo. I nemoguće je da direktori koji su tada bili imenovani, pa čak i njihovo imenovanje, kao što je i revizija konstatovala, bilo je sporno. Nadzorni odbor javnog preduzeća je 15.4.2019. godine imenovao vršioce dužnosti direktora javnog preduzeća suprotno odredbama zakona o vladinim i ministarskim imenovanjima. Pa se onda postavlja pitanje, ako su direktori imenovani nezakonito od strane nadzornog odbora, sasvim je logično da je onda sve dalje lančano išlo protivzakonito. Pa kada govorimo o postupcima javnih nabavki, kao što je ovdje evidentirano, niz javnih nabavki koje nisu u skladu sa zakonom, čak šta više direktni sporazumi nisu slati na više od tri adrese, odnosno ni tri adrese, što sve ukazuje na jednu sistemsku korupciju i organizovani kriminal koji je bio svih ovih godina u šumama srpske. Kada govorimo o zalihama, naravno i one su bile vođene suprotno evidencijama i računovodstvenim standardima. Popis također koji je godinama rađen mimo zakona, pa je između ostalog
i glavna služba za reviziju konstatovala uvidom u dokumentaciju obavljenog redovnog godišnjeg popisa imovine i obaveza na stanje na dan 31.12.2020. godine, utvrđeno da je popis nije organizovan i obavljen u skladu sa odredbama pravilnika o načinu i rokovima izvršenja popisa i usklađivanja knjigovodstvenog stanja sa stanjem imovine i obaveza, službeni glasnik Republike Srpske, broj 46/16. Sve to ukazuje da je sve ono što je se radilo u šumama svih ovih godina bilo, da ne kažem, protiv zakona, ali nije bilo u skladu sa zakonom. Pa između ostalo kaže, dio imovine, osim uz mirnu rekapitulaciju od strane komisije, nije popisan u šumskom gazdinstvu Vučevica, evidencija transportnih sredstava, mehanizacije, nematerijalne imovine. Znači, do toga smo došli da se ne može ni ove krupne osnovna sredstva popisati u skladu sa zakonom, nego i tu došlo do evidencije neslaganja popisne komisije sa osnovnim sredstvima koje su u glavnoj knjizi. Između ostalog, kaže i dio imovine, zemljište, zgrade i objekti, poslovni prostori, putna infrastruktura nije dokumentan, tako da je izvršen u skladu sa popisom i sa evidencijom koja se također nalazi u glavnoj knjizi, nego se vodi u nekim pomoćnim evidencijama. Pa zamislite to da objekte, zgrade nemate upisane, nego da ih vodite u pomoćnim evidencijama. Do koje to mjere neznanje, a ja mislim da ovdje nije u pitanju neznanje, nego da je sistemski rađeno da se što više ovo preduzeće uvuče u dubiozu i da je sve rađeno, kao što je rekla i koleginica Mirjana, naopako kako ne bi imali prave evidencije. Dio potraživanja, kada govorimo o tome, potiču iz perioda 2014. godine. Sumnjiva i sporna potraživanja prema izveštaju glavne službe za reviziju su negdje oko 17 miliona. U vremenu kada drvo možete prodati kome god hoćete, kada za drvo možete dobiti svaku i avansnu uplatu, ovdje u Republici Srpskoj kod nas su sumnjiva i sporna potraživanja po osnovu državnih sortimenata prema evidenciji glavne službe za reviziju 17 miliona. Da li je to dovoljno da tužilaštvo preuzme ovaj izvještaj i da konačno počne da radi po njemu? Mislim da je ovaj izvještaj korektno urađen, između ostalog. Navedeno je sve ono što nije bilo u skladu sa zakonom i samo ovaj izvještaj MUP i tužilaštvo da preuzme i po njemu da idu, morat će naći odgovorne ljude koji su napravili ove, da kažem, enormne gubitke. Ali s druge strane, da je bilo para za neke stvari koje možda i nisu bili prioritet kada je u pitanju preduzeća Šume Srpske, govori to da su u tom navedenom periodu odvojili u tim silnim gubicima negdje oko 17 miliona komercijalnih maraka za nabavku softvera i naravno od koga će to nabaviti nego od Prointera, tako da su se sredstva izdvajala i odljevala možda i tamo gdje nisu bila prioritet. Za mene bi prioritet bilo da sam bio direktor da platim poreze i doprinose radnicima prije nego što bi nabavio jedan softver od Prointera koji je, kao što vidimo iz ove evidencije, plaćen negdje oko 17 miliona. I naravno, kada je to sve evidentirano, s obzirom da Šume Srpske u tom momentu nisu imale navedena sredstva, onda su između ostalog dio sredstava planirali iz vlade, ali onda je vlada između ostalog konstatovala da kompletnu proceduru javne nabavke sprovode Šume Srpske, te da zadalje nabavku i plaćanje navedenog softvera nisu potrebne nikakve više saglasnosti Vlade Republike Srpske. Kako je to lijepo odrađeno u vladi, znači sa sebe su skinuli odgovornost i prebacili kompletnu odgovornost na ljude u šumama, a vjerovatno su njima rekli da to nabave i da to kupe. Između ostalog, čitao sam ovdje i najveći dužnici koji su prema šumama Srpske, pa između ostalog, evo spomenut ću neke, a to su Staklorina deo Čajniče, 1.128.000. Drvolik, a imali smo ga malo prije, koji je otišao u stečaj, iz Rogatice, 740.000. Orak Staklorina Čajniče, 300.000. Nova forma deo Šamac, 250.000. Danprom, Rađa, Prijedor, 220.000. Alfa Life Sokolac, 200.000. E sad se postavlja pitanje kako je moguće da neko od državnog preduzeća koristi šume, drvne sortimente i da dođe do iznosa od 1.200.000 konvertibilnih maraka nenaplaćenih sredstava. U vremenu kada drvo možete prodati svakome za avansnu uplatu, vi imate situaciju da je neko namjerno pravio gubitke, odnosno izdavao drvne sortimente preduzećima koja su bila očigledno nelikvidna i da dođe, ja mogu da shvatim 50, 100, 150, 200.000, ali da neko povuče robe od šuma Srpske 1.200.000 i da ne naplati se, to zaista ne mogu da shvatim, osim ako nije bila organizovana kriminalna ekipa koja se bavila ovim. Puno toga ukazuje, kao što sam rekao, na probleme koji su godinama u šumama Srpske, ali je neshvatljivo i to da prema ovim evidencijama
o sumnjivim spornim potraživanjima, imate negdje oko 10 miliona u ime kluba ili u ime kluba, da. Imate negdje oko 10 miliona sredstava koja su sumnjiva i sporna, gdje između ostalog i koleginica Rašin je rekla da tih firmi nema u sudskom registru. Ja mislim da je to krajnje neozbiljno i to je konstatovala glavna služba za reviziju u ovom izveštaju, što zaista govori da se radi jednoj organizovanoj sistemskoj pljačci šuma srpske. I ono što je dobro, kada smo danas dobili informaciju da je direktor sam dao ostavku, vjerovatno da ne bi došao danas ovdje da s nama raspravlja o ovom izveštaju, znači direktor šuma srpske, vidimo iz medijima, juče je podnio i konvertirao ostavku, što je znak da ide se u dobrom smjeru. Također, ono što je dobro je da je ministar Minić nagovijestio da će smijeniti sve one direktore šumskih gazdistava koji budu negativno poslovali, pa je do sad stigao do broja 9, kako vidim iz njegovih izjava u medijima, znači 9 direktora je smijenjeno, ali ono što nije dobro je da je gubitak u šumama srpske u prvih 6 mjeseci 2023. godine bio negdje oko 5 miliona. I taj gubitak je veliki, s obzirom da se moramo svi složiti da je bez obzira na sve, šume srpske moraju poslovati pozitivno. E sad ću vam pročitati koliki su to gubici za prvih 6 mjeseci u prošloj godini. Znači, uspjeli su i u ovoj godini, odnosno prethodnoj godini, da naprave gubitke u sljedećim iznosima. Šumsko gazdinstvo Banja Luka 960.000, šumsko gazdinstvo Doboj 888.000, šumsko gazdinstvo Vrbanja Kotor Varoš 802.000, šumsko gazdinstvo Drina Srebrenica 682.000, šumsko gazdinstvo Vučevica Čajniče 580.000, šumsko gazdinstvo Boting Nevesinje 584.000, šumsko gazdinstvo Maglić Poča 480.000, šumsko gazdinstvo Prijedor 360.000, šumsko gazdinstvo Zelengora Kalinovik 300.000, šumsko gazdinstvo Birač Vlasenica 250.000, šumsko gazdinstvo Drinić 206.000, šumsko gazdinstvo Panos Višegrad 180.000, šumsko gazdinstvo Gradiška 176.000, šumsko gazdinstvo Čemerica Kneževo 128.000, šumsko gazdinstvo Majevica Lopare 130.000, šumsko gazdinstvo Visočani Han Pjesak 120.000, šumsko gazdinstvo Lisina Mrković Grad 95.000, šumsko gazdinstvo Rudo 95.000, 20 šumskih gazdinica za prvi 6 mjeseci 2023. su godine iskazali gubitke. Ja očekujem da ministar i u tom dijelu mu dajem punu podršku nastavi sa ovim smjenama, ali da se to samo ne završi na smjenama ljudi, nego da se zaista sistemski istraži ko je napravio ove enormne gubitke i da oni ljudi koji su upravljali šumama svih ovih godina budu tamo gdje im i pripada mjesto, a to je da se dokaže da su pronevjerena ovolika sredstva i na kraju krajeva da odgovorni budu sankcionisani. To očekujem i od ministra policije i od istrage koja se nadam će se povesti nakon ovog izveštaja koji će se naći u skorije vrijeme u tužilaštvu. Ja očekujem da ga proslijedite nakon ove sjednice Narodne skupštine i da se odgovorni za ove gubitke sankcionišu. Hvala vam.